Sanacija zgrada, efikasniji sistemi grijanja i pooštravanje zahtjeva za nove objekte ključni su za povećanje energetske efikasnosti u Crnoj Gori, u kojoj je većina zgrada u bijednom energetskom stanju, izjavio je njemački ambasador u Crnoj Gori Peter Plate na svečanosti povodom završetka projekta pod nazivom Godina energetske efikasnosti. Ministar ekonomije Branko Vujović je ocijenio da je u godini energetske efikasnosti ona poboljšana u proizvodnji i snabdijevanju uz povećanu promociju u lokalnoj samoupravi. Rezultat tih napora je pozicioniranje Crne Gore kao jednog od lidera u oblasti energetske efikasnosti. Ministar uređenja prostora i zaštite životne sredine Branimir Gvozdenović smatra da Crna Gora ima veliki izazov i obavezu pred sobom ukoliko ima u vidu činjenicu da uvođenjem novih tehnologija, mjera u potrošnji, proizvodnji i snabdijevanju, postoji prostor za postizanje istog učinka sa manjom potrošnjom finalne energije od 20 do 30%.